Sednica gradskog veća održana je danas u baraknoj sali gradske kuće. Bilo je 40 tačaka na dnevnom redu, a jedna od najvažnijih tačaka bila je utvrđivanje predloga odluke budžetu grada Zrenjanina za 2023. godinu. Ukupno planirani obim budžeta za 2023. godinu je 5 milijardi 546 miliona dinara, dakle i otprilike blizu milijardu dinara su u pitanju kapitalni projekti, odnosno kapitalne investicije u naš budžet. Kada o tome pričamo, pričamo o nastavku izgradnje kanalizacione mreže i nastavku izgradnje našeg stadiona. Također pričamo i o javno-privatnim partnerstvima koje je jako bitno za zaštitu životne sredine. Pričamo o sanaciji gradske deponije, o javno-privatnom partnerstvu za putnu infrastrukturu i niz drugih projekata. Ono što je jako bitno da istaknem, dakle, za budžet za 2023. godinu jeste da je budžet za zaštitu životne sredine uvećan za gotovo 200 miliona dinara, dakle, i pokazuje nastojanja grada Zrenjanina, lokalne samouprave, dakle, da se sa ovim problemom ozbiljno pozabavimo. Takođe, kada je u pitanju zaštita životne sredine, očekujemo i veliku podršku od Ministarstva zaštite životne sredine, odnosno od viših nivoa vlasti. Tokom sednice usvojen je i predlog odluke o ostvarivanju prava na povlašćen gradski prevoz na teritoriji grada Zrenjanina. Članovi gradskog veća usvojili su i predlog odluke o izmenama odluke o lokalnim komunalnim taksama i predlog odluke o izmenama odluke o naknadama za korišćenje javnih površina, kao i predloge odluka o programima poslovanja javnih komunalnih preduzeća i ustanova za 2023. godinu. Ono što je takođe bitno za budžet za narednu godinu jeste da nastavljamo da podržavamo i naše najmlađe, naše đake, prvake, dakle obezbeđene su i opet đačke torbe, ali naravno i besplatni udžbenici za naše đake, prvake, ali takođe vodimo i računa o socijalnoj odgovornosti, socijalnoj komponenti, tako da ćemo nastaviti sa podrškom i podsticajima kada su pitanje energetski vaučeri za naše najugroženije sugrađane. Mogu da istaknem takođe da smo ovde i promenili program koji se tiče otuđenja gradskog građevinskog zemljišta, jer nam se pojavio investitor koji želi da investira, dakle, u naš grad, u našu industrijsku zonu. Pitanje je parcela od 12 hektara i mi sada polako finalizujemo, dakle, takve pregovore. Javnost će o tome biti obaveštena, dakle, u narednom periodu, dakle, kada budemo finalizovali čitav dogovor. Kada su u pitanju naše javna preduzeća, želim da istaknem, dakle, da smo izdvojili sredstva i da će naše javno komunalno preduzeće Pijaca i Parkinzi dobiti novo pauk vozilo, a takođe nastavljamo da osavremenjavamo i naše javno komunalno preduzeće Pijace vodovod i kanalizacija, koje će dobiti još jedno VOMA vozilo i mislim da će to uticati na kvalitet usluga koje pružuje naše javna preduzeća na teritoriji grada. Usvojen je izveštaj o izvršenju odluke o budžetu grada Zrenjanina za 2022. godinu u periodu januar-jun 2022. godine, predlog zaključka o davanju saglasnosti na poseban program o korišćenju subvencija iz budžeta grada Zrenjanina za javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija Zrenjanin za 2023. godinu i predlog odluke o obrazovanju jedinica civilne zaštite opšte namene i specijalizovanih jedinica civilne zaštite za uzbunjivanje na teritoriji grada Zrenjanina.